Udruženje žena Debetak u saradnji sa Fondacijom Tuzlanske zajednice realiziralo je projekat postavljanja ograde na stepenište objekta mjesne zajednice. Ovim projektom stvoreni su bezbjedniji uslovi za rad i djelovanje kako udruženja žena, tako i ostalih grupa i organizacija. Danas je upriličena svečanost povodom projekta koji smo dobili od Fondacije Tuzlanske zajednice, to je postavljanje ograde na objektu mjesne zajednice. Tu je bio naš drugi projekat, u stvari prvi je projekat od Fondacije Tuzlanske zajednice, a naš prvi projekat je bio podržan od fabrike cementa Lukavac, tu isto bila ograda koja je postavljena kraj džamije. Sad smo obezbijedili da mogu bezbjedno koristiti i omladina i stariji, ovdje koriste i djeca, kulturno-umjetničko društvo, tu su mlađa dob. Tako eto da bude svima nama od koristi. Udruženje koje djeluje od 2018. godine i trenutno okuplja oko 20 članica, aktivnostima u svojoj lokalnoj sredini nastoji stvoriti što bolje uslove, a punu podršku u radu pruža im i Vijeće mjesne zajednice kao i Udruženje penzionera. Pa mi brojimo 20 članica i to aktivnih članica. Pa prvenstveno cilj nam je bio kad smo krenule, mi smo mislili samo da tako da se družimo. Međutim, onda smo se registrovale i tako da smo krenule, prepoznali smo da možemo bolje i da možemo više i tako smo krenule s našim aktivnostima. Vijeće mjesne zajednice Devetak se zahvaljuje Udruženju žena Devetak koje je prepoznalo da na objektu mjesne zajednice Devetak je potrebna ograda kako bi svi učesnici bili sigurni i kako bi evo zaista doprinijeli nekom značaju. Također evo Vijeće mjesne zajednice Devetak pruža svu podršku Udruženju žena Devetak na nesebičnom zalaganju i radu za bolju i ljepšu sredinu u našoj mjesnoj zajednici. Moram da istaknem da je Vijeće mjesne zajednice Devetak se uključilo u mrežu lokalnih zajednica pri Fondaciji Tuzlanske zajednice i na taj način ćemo kroz razne projekte doprinijeti da uredimo što bolje uslove i da stvorimo kvalitetniji život u našoj mjesnoj zajednici. Udruženje žena je jedno od najaktivnijih u Devetaku, da budemo pošteni. I ono je aktivno radi i dosta je projekata uradilo. I nama se obratilo i mi im pomažemo. I u buduće ćemo pomoći. Ali isto tako i one nama pomognu. Jer mi ne možemo udruženje penzionera bez žena. One su ipak, pola su penzionerke, pola žene penzionera. I tako da su to naše žene i uvijek smo stojimo i na raspolaganju. Pored djelovanja u svojoj sredini, žene iz Devetaka aktivne su i kroz mrežu udruženja žena na općini Lukavac, učestvujući u brojnim projektima. Kad je u pitanju udruženja žena Srca i duša Proksović, mi već evo 2 godine sarađujemo sa ovom grupom, da kažem, žena iz udruženja žena Devetak i možemo reći stvarno da je to jako dobra, moćna grupa koja želi da radi, koja želi da uči. Mi iza sebe imamo nekoliko zajedničkih projekata, ne samo da kažem njih kao dijela tih projekata, nego imamo i drugi ostali 6 zajednica, jer prije 2 godine smo počeli stvarati mrežu žena koje rade i djeluju u svojim zajednicama, između ostalo, znači i ovaj grupa je s nama. Što se tiče ovog prošlog perioda, mislim stvarno grupe su stvarno dobre, imali smo jako interesantne radionice, imali smo u ovom jeku pandemije, imali smo raznorazne nekakve terapije gdje smo mi imali radne terapije tipa da smo išli brali Arunu na jednom ovdje voćnjaku Devetaku, da smo se družile, da mi prošlu godinu malteni nismo stajale, mi smo išle obilazile gradove Bosne i Hercegovine gdje smo mogli, koliko nam je ovi uslovi i ova epidemiološka situacija dozvoljavali, naravno mi to i ove godine ćemo raditi. Iz udruženja su kazali da će i dalje raditi na svim društveno korisnim projektima kojim bi mogli doprinijeti razvoju i uređenju kako infrastrukture u svojoj lokalnoj sredini, tako i jačanju i osnaživanju zajednice kroz međusobno djelovanje sa ostalim organizacijama i vlasti. Sve zainteresovane su pozvali da potpomognu njihov rad, ali i da im se pridruže, jer primarni cilj ovog udruženja svakako je druženje i obogaćivanje svakodnevnice, što se teško može opisati, ali itekako može se vidjeti pri svakom susretu ovih divnih žena.